Gojaznost jedan je od vodećih zdravstvenih problema današnjice, a za globalnu epidemiju proglašena je pre desetak godina. Isto tako, gojaznost predstavlja faktor rizika za mnoge bolesti poput dijabetesa. Ono što posebno zabrinjava jeste da je u svetu sve veći broj gojazne dece, te je tako prema podacima Instituta za javno zdravlje Srbije u našoj zemlji svako treće dete gojazno. U cilju povećanja svesti ljudi o postojanju ovog problema, kao i o tome da je formiranje pravilnih navika u ishrani važno od najranijeg uzrasta, svake godine čitav oktobar mesec posvećen je zdravoj ishrani. Tema ovogodišnje kampanje ili slogan je "Birajmo pametnije, hranimo se zdravije". Cilj aktivnosti ove kampanje je informisanje najšire populacije, pogotovo dece i omladine, zatim sticanje novih znanja i formiranje pravilnih stavova i ponašanje pojedinca u vezi zdravlja i navike u pravilnoj ishrani. Imamo 5 osnovnih pravila za zdravu ishranu, pre svega raznovrsna ishrana, zatim redovni obroci, odnosno 3 glavna obroka, doručak, ručak, večera i 2 voćne užine, zatim povećati unos žitarica, voća i povrća, smanjiti unos grickalica, slatkiša i gaziranih pića i naravno 5. stavka jeste, onako po meni i najbitnija, uvesti fizičku aktivnost, minimum 30 minuta svakog dana. Preporuke za ishranu u toku zime se poklapaju sa opštim preporukama u smislu broja obroka, ali i tokom hladnijeg dana cilj je da unosimo namirnice koje jačaju imunitet, a pritom nas greju. U ovom periodu treba povećati unos voća i povrća, pogotovo citrusnog voća koje sadrži vitamin C, zatim tu je naša nezaobilazna paprika koja je bogata vitaminom C. Prvenstveno znači povećati unos žitarica i, kao što sam rekla, smanjiti unos grickalica, slatkiša i brze hrane. Inače, Organizacija za hranu i poljoprivredu osnovana je 16. oktobra 1945. godine u Kvebeku u Kanadi u prisustvu predstavnika 42 zemlje. Datum osnivanja ove organizacije obeležen je u kalendaru javnog zdravlja kao Svetski dan hrane, a uz podršku Ministarstva zdravlja Svetski dan hrane obeležava se u Srbiji od 2001. godine.